Meni kao predsjedniku Srpskog narodnog vijeća i Srpskom narodnom vijeću je iznimna čast što vas i ukupnu javnost u Hrvatskoj možemo obavijestiti da je projekt koji je u suradnji sa iznimnim umjetnicima i suradnicima radilo Srpsko narodno vijeće u umjetničkoj obnovi spomenika Vojina Bakića na lokalitetu Kamenska, a pod nazivom Tišina koja je srušila spomenik, dobio ovogodišnju nagradu Europe Nostra, važne organizacije u očuvanju zaštiti kulturnog nasljeđa na prostoru Europske unije, organizacije koja tijesno surađuje sa Europskom komisijom i da je naš projekt, zajedno sa jednim projektom iz Dubrovnika, jedan od projekata koji je dobio ovogodišnju nagradu. Ovaj projekt naš se izdvaja od većine drugih projekata koje su nagrađene od organizacije Europa Nostra po tome što se odnosi na baštinu koja je uništena za vrijeme rata i na baštinu koja se odnosi na monumentalnu spomeničku plastiku, spomeničku baštinu podignutu u spomen i u slavu jednog od najsnažnijih evropskih pokreta otpora, pokreta oslobodilačkih protivokupacijskih snaga nacizma, fašizma i domaćih pisnika kao što su bile ustaše na prostoru Hrvatske i na prostoru bivše Jugoslavije.